Prvi rebalans budžeta za ovu godinu obrazložio je većnik Bojan Kostić, ističući da se smanjuje potreba za zaduživanjem, a povećavaju tekući prihodi i poboljšava struktura prihodne strane budžeta. Što se tiče unapređenja energetske efikasnosti objekata za fizička lica, grad će do kraja godine uložiti 2,5 miliona dinara, toliko i nadležno ministarstvo, a građani će učestvovati sa 50%, tako da će ukupan fond iznositi 10 miliona dinara. Važan dokument o kome se danas raspravljalo je plan detaljne regulacije regionalne deponije za upravljanje otpadom Meteris, koji su predstavili zaposleni u urbanizmu. Pohvale za plan došle su i od partnera i od šefova odborničkih grupa. Da vam kažem da sam vrlo ponosna što se nalazim u gradu koji je prvi doneo odluku za izradu ovakve dokumentacije, u gradu koji je svojevremeno imao i prvu sanitarnu deponiju Meteris. Dakle, grad Vranje je u Srbiji pokrenuo postupak regionalizacije na pravi savremen način. Pored svih nekih benefita o čemu je prethodnica govorila kada je u pitanju ekologija, zaštita životne sredine, neke prednosti koje jedan ovakav projekat i plan trebaju da donesu, sigurno će se to odraziti i na onu neku drugu društvenu, ekonomsku sferu života, ponovo ponavljam, u čitavom regionu, u čitavom Pčinjskom okrugu, i da će stvarno realizacija jednog ovakvog projekta imati više struke benefite za građane Pčinjskog okruga. Veoma mi je drago što evo na današnjoj sednici Skupštine usvajamo jedan veoma značajan dokument. Dokument koji će omogućiti realizaciju veoma značajnog projekta koji se odnosi na zaštitu životne sredine. O potrebi poboljšanja energetske efikasnosti na teritoriji grada već dugo se priča, a sada su napravljene i konkretne analize, te je odbornicima predstavljen program energetske efikasnosti za period od 2021. do 2024. godine, na koji su oni dali zeleno svetlo. O projektu javno-privatnog partnerstva u zameni energenta za zagrevanje govorio je gradonačelnik Slobodan Milenković, što su odbornici jednoglasno usvojili. Imali smo prvu tačku današnjeg skupštinskog zasedanja i neko od govornika je rekao da je ovo to bio bitan strateški projekat razvijanja regionalne deponije. Isto tako mogu da kažem da je ovo jedan novi početak i veliki značajan strateški projekat zamene energenta za grejanje na teritoriji grada Vranja. Nadamo se da ćemo i u nastavku ići hrabrije što se tiče javnog privatnog partnerstva i u drugim oblastima. Zahvaljam. Imenovani su vršioci dužnosti direktora u javnim ustanovama. Novi vršioci dužnosti direktora su u Narodnom muzeju Maja Aleksić i u Šafu Jasmina Stojanović. Predsednik Upravnog odbora Regionalnog centra za talente biće Darko Radenković.